U toku je uređivanje izložbenih panoa na kojima će se predstaviti izlagači iz Turske i Novog Pazara. Štandovi su postavljeni, prostor skoro u potpunosti uređen. Ostaje još samo da sajam počne, kaže Esra Gezmiš, predstavnica agencije koja organizuje sajam. Radimo tokom celog dana kako bismo sve pripremili za otvaranje sajma. Zadovoljni smo onim što smo do sada uradili. Grad Novi Pazar nam je pružio veliku podršku i verujem da ćemo sve pripremiti za svečano otvaranje. Sajam će biti održan u Novopazarskoj sportskoj hali Pendik na rekreacijenom centru, čiju izgradnju finansira istoimena turska opština. Pomoćnik gradonačelnika Novog Pazara Faruk Suljević kaže da je najbitnije to što će naši konfekcionari i proizvođači biti prvi koji će imati kontakt sa glavnim proizvođačima repromaterijala i da će time poboljšati svoju proizvodnju. Sajam je dobra prilika za sklapanje poznanstava, ali i za neke biznis dogovore, pa očekujemo da će rezultati ovog sajma biti vidljivi već u nekom najbližem narednom periodu, kažu organizatori. Za regionalnu radioteleviziju Novi Pazar, Anel Grbović.